Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Usled obilnih padavina, zemlje Srednje Evrope pogodile su velike poplave. Saobraćaj u Beču danas je delimično obustavljen. Škole su u vanrednom režimu, mnoge ulice su zatvorene, a do nekih zgrada se može doći samo čamcem, javljaju austrijski mediji. U Mađarskoj je na snazi upozorenje na poplave trećeg stepena. Poljska vlada zbog poplava planira da proglasi stanje prirodne katastrofe. Obustavljena je nastava u 350 obrazovnih ustanova u 4 regiona. Gradonačelnik Budimpešte izjavio je da Budimpešti preti najveća poplava u poslednjoj deceniji. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je da je Srbija spremna da pruži svu neophodnu pomoć državama koje su pogođene poplavama. Povodom tragičnih posljedica poplava koje su pogodile Češku, Poljsku, Slovačku, Austriju i Mađarsku, i izražavam najdublje saučešće porodicama stradalih i solidarnost sa svima koji prolaze kroz ove teške trenutke. Srbija je spremna da pruži svu neophodnu pomoć i podršku, napisao je predsednik Vučić na svom nalogu na društvenoj mreži X. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su I.Š. starosti 49 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa njegove vikendice u okolini Inđije, policija je pronašla 12 kg i 400 g sirove zelene biljne materije za koju se sumnja da je marihuana. Po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva u Staroj Pazovi, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku je uz krivičnu prijavu priveden tužilaštvu. Rešenjem sudije za prethodni postupak I.Š. je određen pritvor do 30 dana. Žetva ratarskih kultura gotovo je završena. Šteta od suše još se procenjuje, ali predviđanja kažu da neće biti manje od 130 milijardi dinara. I dok poljoprivrednici računaju da li će imati zaradu od žetve, na vrata kucaju troškovi jesenje setve. Najmanje gubitaka pretrpeo je suncokret, a najlošije je prošla soja, čiji prinosi ne prelaze 2 tone po hektaru, što je nedovoljno da se pokrije uloženo. Kada se računici doda rod kukuruza i repe, stručnjaci procenjuju ukupan gubitak prinosa od 10 do 15%. To je loš zalog za predstojeću setvu, čak i onima koji nisu stradali od suše. Četvrta po redu manifestacija Dan tradicije održana je juče i u Staroj Pazovi na Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Ovaj datum zajedničkim programom obeležili su članovi KUDA Branko Radičević i KUDA Hero Janko Čmelik, koji su u Sokolskom domu izveli nekoliko koreografija i pesama. Do sadašnju praksu da deca prošetaju centrom mesta i prikažu raskošne nošnje, te zajedništvo u različitosti u defileu i nastupom na gradskom trgu nisu mogli da realizuju zbog kišovitog i hladnog vremena. Četvrtodnevnu likovnu koloniju Kosmik Art Ljubiša Marić sinoć u Vojki zatvorio Ismet Hodžić, učesnik iz Bosne i Hercegovine, naglasivši da je ovogodišnja kolonija završila sa radom i pozvao umetnike na ponovni susret u septembru sledeće godine. Ovaj 33. umetnički saziv simbolično je okupio 33 slikara i vajara iz opštine Stara Pazova, svih krajeva Srbije, zemalja, okruženja. Oni su Vojki ostavili preko 50 svojih umetničkih radova različitih tematika i tehnika, dok su vajari radili duborez, a svi su izloženi u holu Doma kulture. Priznanje najpaleta, koje od ove godine nosi naziv paleta Siniše Popova, pripala je Goranu Španoviću iz Surčina. Peti festival folklora September Fest okupio je u subotu u Novoj Pazovi 5 izvođačkih ansambala koji su prikazali različite pesme i igre iz svih krajeva Srbije. Bio je to kvalitetan dvočasovni program s kojim su gosti, domaćini, ali i gledaoci bili izuzetno zadovoljni. Koncert je usled nepovoljnih vremenskih uslova prvi put održan u sportskoj sali osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava. Festival je otvorio Petar Nerančić, sekretar Saveza amatera opštine Stara Pazova, koji je organizatorima Okut Sveti Sava poklonio 5 tkanica, simbolično za svaku godinu manifestacije koju je podržala opština Stara Pazova.
Stigli smo i do informacija iz sporta. U petom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina omladinac iz Novih Banovaca igrao je u subotu bez golova u Kikindi sa OFK Kikindom 0-0, dok je u nedelju po Dunavac u Belegišu savladao Vojvodinu 1928 iz Perleza sa 3-0. U petom kolu Vojvodinske lige Grupa Jug Radnički je u Novoj Pazovi u subotu izgubio od Srema i Sremskih Mihaljevaca sa 0-1, dok je Golubinački Jadran izgubio u Kovilju od Čajkaša 1918 sa 1-0. U nedelju Dunav je u Starim Banovcima izgubio od Jedinstva iz Rumenke 1-3, a Jedinstvo iz Stare Pazove igrao nerešeno u Temerinu sa TSK-om 2-2. U petom kolu Sremske lige Sremac iz Vojke izvojevao je pobedu na gostovanju u Vitojevcima nad Partizanom 1-4. U svom prvom meču u okviru kvalifikacionog turnira treće grupe za UEFA regionalni kup za sezonu 2024-25, amaterska reprezentacija Fudbalskog saveza Vojvodine savladala je selekciju Severne Makedonije rezultatom 2-0. U startnih 11 fudbalera amaterske selekcije Fudbalskog saveza Vojvodine nalaze se i dva igrača klubova sa teritorije Staropazovačke opštine, Veljko Petrović koji brani mrežu Dunava u Stanim Banovcima, kao i Stefan Kuburović koji igra za Radnički iz Nove Pazove. U naredna dva kola amateri se sastaju sa ekipom Velsa kao i sa fudbalerima iz Slovačke u četvrtak 19. septembra od 16 časova. Utakmice se igraju u sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi. Ovog vikenda počela je sezona za kuglaške klubove koji se takmiče u Superligi Srbije. Kuglaši kluba Jadran iz Golubinaca otvorili su sezonu utakmicom protiv ekipe Beograd, jedne od najboljih ekipa u zemlji. Uprkos naporima, Jadran je doživeo poraz rezultatom 2-0. Nakon ovog poraza trenutno se nalazi na 10. mestu tabele. Iako nije idealan početak, ekipa ima priliku da se oporavi narednog vikenda kada u Golubincima dočekuju ekipu Vihor iz Sombora. Na prvenstvu Vojvodine za kadete i junijere održanom 14. septembra u Novom Bečeju karatisti karate kluba Mladost iz Nove Pazove postigli su izvanredne rezultate. Anđela Rauković je u juniorskoj konkurenciji osvojila zlatnu medalju, dok je Stefan Radojičić, takmičići se u kadetskoj B klasi, takođe osvojio zlato. Luka Anicić zauzeo drugo mesto u juniorskoj konkurenciji, kao i Petar Đokić, Dimitrije Golubović i Viktor Kukić u kadetskoj kategoriji. Snažan ciklon Boris i dalje će donositi jake padavine srednjoj Evropi. Srbija je na rubu njegovog uticaja, a sutra krajem dana kiša će prestati i vetar će oslabiti. Jutarnja temperatura od 7 do 11 stepeni, najviše od 13 do 19, toplije na jugu zemlje. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.